Ovo je Nezug, herojsko naselje na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine. Mjesto koje je u toku agresije bilo konstantno izloženo svim napadima agresora, ali nikada nije palo u neprijateljske ruke. Danas kada se pomeni Nezug, uglavnom prvo na pamet pada mjesto pogibije narodnog heroja Hajrudina Mešića, kapetana Hajre, i Marša Mira koji svake godine 8. jula kreće iz Nezuka prema Potočarima. Međutim, ono što posebno krasi ovo naselje je pored hrabrosti, srčanost i širokogrudnost, spremnost pomoći svakoga u svim prilikama i neprilikama. Posebno to pokazuju svetom mjesecu Ramazanu, rodbinsko-komšijski kućni iftari, zajednički badeti i duhovnost, nešto je što posebno se njeguje i priređuje u ovom bosansko-hercegovačkom kraju. Posebno ih krasi tradicionalna bosanska sjela uz kahvu i kolače nakon teravih namaza. U želji da kod Allaha Dželešanuhu zadobije milost i zaštitu od svega lošeg, ali i sa nijetom da obraduje svoju rodbinu, komšije i prijatelje, 13. dana Ramazana Lejla Salihović finansirala je kolektivni iftar u Nezuku. Isti je realizovan i serviran preko humanitarne organizacije Help Adre Salzburg pomozi drugima, a zbog niske temperature u džami Nezučkoj ljepotici. Prema riječima prisutni sve je bilo na visokom i profesionalnom nivou, od hrane, usluge pa sve do kahve i kolača. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Thank you.
Ja sam Nena, te Turci. Aha, Nena je trebala posebno. Ne, nisam ja ništa od mojih komšija bolja. Tako samo vam ima curi. Ja. I da uvijek pravim kare sa svojim otcem i materom i cestom, ratom, sa svima. Gdje smo pkija? Jeste zadovoljni hranu? Jesmo, sve je dobro. Sve je dobro. Be, ovako svaki kruh. A da svaki kruh? Ja, jesu. Zadovoljan, prezadovoljan da su živi izdravi, svi koji su donirali, da je nela nagradi, da imaju još više za sebe i za svakoga ko vode s Božjom pomoći. Da je nela nagradi zdravi, veselje, hrvaka, dobroga, hvala i Amin. Iskoristit ću priliku samo, molim vas, nekoliko kratkih trenutaka da se zahvalim Allahu Dželešanuhu što nas je okupio na ovome lijepom mjestu, ovim lijepim povodom i da se zahvalim i našem donatoru, čije ime neću spominjati, da mu Allah Đelešanuhu uveća na faku, poveća bereket što nas je eto njegovim sebepom večeras ovdje skupio, da Allah Đelešanuhu nagradi sve one koji su učestvovali u pripremi ovog iftara, da se zahvalim svima vama što ste se odazvali ovome iftaru i da se ako Bog da do godine opet skupimo. Esselamu alaikum. Hvala Leila na ukazanom povjerenju. Hvala svim postačima. Molimo dragog Boga da vas obilato nagradi i uveća vašu nafaku. Mi iz humanitarne organizacije Help Adres Salzburg pozivamo i druge koji su u mogućnosti da se uključe u naše ramazanske akcije. Iftari, bilo to na kućne pragove ili kolektivni iftari, ramazansko-prehrambeni paketi za stare i iznemogle i akciju Bajranski paketići za naše najmlađe, našu djecu. Pišite nam u inbox preko Facebook naših stranica ili na profilu osnivača i humanitarca Džavada Islamovića, a možete nam se javiti i putem poziva, uključujući Viber i WhatsApp na istaknuti broj telefona u dnu ekrana. Uplate možete sa svrhom naznake izvršiti na istaknute račune. One koji budu vjerovali i dobra djela činili, smjestit ćemo u dženetske odaje, ispred koji će rijeke teći i u njima će vječno boraviti.